Ej, manijak! Jel ti ono vrabac beš? Ko, jel ja? Titi, dođi ovam. Evo samo baki da podesim frekvencu na 102.7. 6 sati je počinje fast radio. Mora dolazi bre ovamo. Čekaj, jel ti beše fastovac? Ne, nisam. A, nisi? Pa jesam, fastovac sam. A, znači fastovac. Pa kažem nisam. Čekaj, jel jesi ili nisi? Pa jebem li ga, gde manje bio? Mi ne bijemo. Mi ubijamo. Dosadu. Vrabac, pa gde si ti? Pa, evo, tu, molim se malo. Čekaj, da te pitam nešto. Priznajem, fastovac sam. Sve je počelo kad sam došao do 102.7. Ma čekaj, bre. Navukao se jesam, ali se skidem. Ne znaš kako, još kao mali, pa onda familija kroz obdanište preko škole do crkve i... Čekaj, bre, polako. Neću više da budem fastovac, rešio sam. Niti slušam fast, niti pričam kao fastovac. Evo, prezao sam čak i da se krstim kao fastovac. Ma čekaj me, teo sam da te pitam koliko ima sati. A, to? Fast do 12.